Tradicionalno pred kraj godine Plesni klub Luna iz Čačka priređuje novogodišnji koncert koji će se ovog puta održati 30. decembra od 19.30 na velikoj sceni Kulturnog centra. Iz kluba poručuju da posetioce očekuje plesni spektakl. Pored nastupa plesača sa koreografijama latino i standardnih plesova i takmičarskim programom, za sve sugrađane pripremili su i posebne tematske koreografije na muziku iz filma Pirati sa Kariba. Raznovrsne koreografije plesača svih uzrasta koji će upotpuniti program od malenih i najsimpatičnijih pa do ozbiljnih ostvarenih plesača. Pozivamo sve sugrađane da nam se pridruže i zajedno uživamo u plesnoj čaroli, poručili su iz Plesnog kluba Luna. Ulaznice se mogu nabaviti svakog radnog dana od 18 časova u prostorijama Plesnog kluba Luna u gimnaziji, a na dan koncerta na biletarnici Kulturnog centra.